Već treći put za redom u našoj državi otvoren je konkurs Evropski dnevnik od strane Evropske unije. Ovaj konkurs otvoren je za sve srednjoškolce i njihove nastavnike do 21. februara 2019. godine. Ono što srednjoškolcima može biti najinteresantnije jeste nagrada, koja uključuje sedmodnevno putovanje u tri države Evropske unije u maju 2019. godine. Đaci i nastavnici mogu da podnesu svoje radove u okviru četiri kategorije. Dakle, postoji literarna kategorija, zatim likovna kategorija, foto i multimedijalna. Postoje različite prosto propozicije konkursa i oni mogu da podnesu radove individualno ili timski u okviru tih kategorija, odnosno njihovi radovi treba da odgovore na nekoliko tema, a teme su Evropska unija i ja, Evropska unija i Srbija, zdravi stilovi života, čuvajmo našu životnu sredinu, aktivno građanstvo, prevencija nasilja. Dosadašnji odziv je bio veliki, što pokazuje brojka od preko 1000 srednjoškolaca koji su učestvovali na konkursu. Projektni tim Evropski dnevnik ovom prilikom poziva sve srednjoškolce i njihove nastavnike koji su kreativni da se prijave na konkurs. Učenici iz Srednje tehničke škole Radoje Ljubičić iz Užica do sada su uzimali dva puta učešće na konkursu bez osvojenog prvog mesta, ali, kako kažu, neće odustati. Prve godine smo obrađivali temu narkomanije među mladima. Druge godine smo uzeli temu osoba sa dece sa posebnim potrebama, gde smo snimali, obe godine smo uzeli gde smo pričali o problemima mladih, prve godine o problemima mladih u vezi narkomanije, druge godine o problemima mladih u vezi kako da prebrode taj strah od dece sa posebnim potrebama i kako da im priđemo, na koji način da budemo mi isti kao i oni, kako da zajedno učimo. Pošto naša škola ima više odeljenja, a obe godine smo učestvovali u video formi i jako smo mi zadovoljni, ali nažalost nijedne godine nismo prošli dalje. Zainteresovani svoje radove mogu poslati online putem sajta evropskidnevnik.rs, osim likovnih radova, koji se šalju na zvaničnu adresu EU Infocentra u Beogradu.